PSN. Ben bei Mini One. Chance tutti invece, il nuovo aggregatrice, usi zvosti om caffè. Sakupi bodove, šali markice i kesice. Dovoljno je 10, pošta da odnese, da se snovi ostvare. Dva snažna BMW-a i slatki minivan, kućni automati, TV aparati, hiljadu drugih nagrada. Za sve tvoje snove koje sanješ noći ove, on Rio i on kafe.